cijev. Eto kroz novu cijev. Zato sam ju zasnimao. Sad će zatvoriti ovu cijev, tamo renovirati opet, jedno sigurno 2 godine. Ovo će biti opet ovdje neizmjenčan kroz ovu cijev. Zato su i ove stavili i jesove stubići. Pola. Tako su ga i uvijek pravili. Tako i naplaćuju. Onaj sa svoje strane, onaj sa svoje. Godina bi trebalo napraviti ovu drugu. Šta da? 35 godina bi trebalo napraviti ovu drugu cijev. 91. je ona otvorena. Jest, i odmah je rečeno da se počela ona napraviti druga. Šta da se počela? Ova druga da je se počela, jest da je uvatio tad rat i sve, ali je... Jedna od najvećih građevinskih poduhvata bivše Jugoslavije je bio tunel ovaj. Ideš i na one dole, sve kroz Zenicu, ne platiš ništa prešli. Sve. I koliko ti skine para, odiš, vraćiš se. 150 eura. 150 eura. Tako, ovaj autobus. Ja. Evo vidiš, ovo ti Austrija opremila. Vidiš drugčije kako je rasvjeta, već malo drugčije neke... Evo imaš zastav. Ja. Ali i drugčije, noviju opremu stavili. Turci su izvođači bili ovih radova sad. Završni. Turcija. Ja. Neka turska kompanija. Tašjapi. Nije Tašjapi. Nije. Tašjapi radi onaj autoput Beograd. Ja on radi. Kako on napreduje? I on će, kažu, otvorit ga u 8-9 most. I mi ćemo skroz ovdje do ulaza u Bijeljnu. Eto sad nam Turci rade, a mi imali naš planu beogradski. Gdje je Sarajevska, ona, kako se zove, Energo projekt. Izgradio po Alžira, Saudijske Arabije, Irana i... Ukiniš naše maj. Hidrogradnja, Sarajevska. Sve smo imali, sve su nam ukinuli. Nije nekom je godilo.
su on već pripremili da je lijeva traka zabrani. Jer skoro stoji ovaj X. Znači krenut će kontrasmjer ovih dana. Već će onu zatvorit cijev. Došli će. Treba sačekat makar sezona. Makar sezona.